Otok Masnoa, nedaleko od glavnog grada Emirata, nastanjen je stabilnom populacijom običnih lisica. Puno je ovakvih otoka u arhipelagu ispred Abu Dabija. Oni su u cijelosti posljedica djelovanja čovjeka i njegove mehanizacije. Materijal za otoke nastaje kao nusproizvod intenzivnog produbljavanja plovnih putova u plitkome moru. Iskopavanje kanala štetno djeluje na koraljne grebene u cijelom području. Oni su važno stanište brojnih vrsta morskih životinja koje nastanjuju Arapski, odnosno Perzijski zaljev. Uz to ublažavaju silinu valova i tako sprječavaju eroziju pješčanih obala. Ove velike koraljne glave kamenih koralja glavni su građevni elementi grebena. Zadružni polipi koralja izlučuju vapnenjački vanjski skelet i tako iz stoljeća u stoljeće tvore masivne grebene. Tim procesom nastaju goleme prirodne skulpture koje iz zraka u plitkome tirkiznome moru izgledaju veličanstveno. Zbog svoje sposobnosti masovne gradnje s pomoću vapnenca, koralji u tropskim morima jedina su živa zajednica, vidljiva iz svemira. Unatoč visokim temperaturama, zamučenosti i ekstremnoj slanoći, koralji su tisućama godina uspješno živjeli u vodama Perzijskog zaljeva. Ipak, u posljednjih nekoliko godina primijećeno je njihovo odumiranje. Intenzivna eksploatacija nafte i otjecanje s poljoprivrednih zemljišta i iz ljudskih naselja uzeli su svoj danak. Kad god se brod usidri iznad koraljnog grebena, njegova sidra odlamaju dijelove vapnenjačkog skeleta tih životinja. No najdramatičniji događaj zbili su se ljeti 1996. i 1998. godine. Tih godina, najvjerojatnije kao posljedica globalnog zatopljavanja, neuobičajeno visokih temperatura mora i pojačanog solarnog zračenja, uginuli su gotovo svi koraljni grebeni u zaljevu, ali i cijelom Indijskom oceanu. Prvoga katastrofalnoga ljeta stradali su uglavnom osjetljivi razgranati koralji roda Akropora. Dvije godine poslije počele su ugibati i sve ostale vrste koralja, pa i one najotpornije. Neki su se koralji izgrađivali stotinama godina. Sada, kad je njihov tanki površinski živi sloj uništen, izloženi su eroziji. Koralje zatim postupno zamjenjuju morske alge. Koralji rastu vrlo sporo, samo 1 cm na godinu. Ako ljudska vrsta odluči danas nešto poduzeti i spriječi globalno zagrijavanje, potpun oporavak koraljnih grebena možemo očekivati tek za nekoliko stotina godina. From the information we have at the moment, we know that if you impact a coral reef beyond a certain amount, it does not seem to recover, and it does not seem to recover in terms of a human lifetime or two. But what we're asked is, what can we do about it? And that's a difficult thing because the politicians would like us to tell them that there's a magic sort of wand which will fix it, but there isn't. So most of the follow-up work which we can do now is preparing, I think, for the harmful effects that this will cause. We all know about global warming and so on, and it's quite a severe manifestation. And I'm extremely pleased you're asking me about this because I've had some struggles with the media who are not terribly interested. If there's a pretty bird, a nice fish or a panda or something spectacular like that, then they want to know. But when an ecosystem dies or at least has changed substantially, then it seems very difficult to interest a lot of the popular media. And I regret that, and I would like to explain more what has happened because we have got to prepare for it. It's a major disaster. A lot of the corals that died are 300, 400, 500 years old. The record I have heard about is 700 years old or more. So if you say, how long will it take to recover to the state it was 2 years ago, it's going to be that long anyway, isn't it? U vodama Abu Dabija
ponovno su počeli rasti mladi koralji, a o nama ovisi odluka hoćemo li im dopustiti da se razviju prekrasne koraljne grebene, moćne zaštitnike obala.